Povodom uspešno organizovanog prvog Jadovničkog ultramaratona, predstavnici Udruženja građana Jadovnik Oaza za netaknute prirode u znak zahvalnosti uručili su predsedniku opštine Prijepolje plaketu za nesebičnu pomoć i podršku u organizaciji jedne takve manifestacije. Pored promocije sporta, odnosno atletike, što je bio prvenstveni cilj ove manifestacije, Jadovnički maraton ima i višestruk turistički značaj za opštinu Prijepolje, kazao je predsednik te opštine Emir Hašimbegović. Prvi Jadovnički ultramaraton koji je okupio učesnike iz čak 5 inostranih zemalja održan je u avgustu prošle godine u Prijepolju i pored velikog interesovanja brojnih učesnika iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Češke i Rusije, ovaj maraton je po oceni poznavaoca atletike organizovan na vrhunskom nivou, a posebno priznanje organizator je dobio za markiranje staze od strane regionalne zajednice ultramaratona. Cilj ovoga jeste bio da se ova vrsta sporta omasovi, da to postane tradicionalna manifestacija u našem gradu i da na neki način to omasovimo, da pokušamo da privučemo što veći broj mladih ljudi, da se bave sportom, da se bave zdravim životom. Jadovnički ultramaraton je od velikog značaja za promociju opštine Prijepolje, a pored sporta organizacijom ove manifestacije akcenat je stavljen na promociju turizma naše opštine, kazao je predsednik opštine Prijepolje Emir Hašimbegović. Ovakva manifestacija podiže, da kažemo, jedan turistički potencijal opštine Prijepolje, jer uz svu cijelu priču Jadovnika kao netaknute prirode i udruženja koje je stvarno, da kažemo, na jedan kvalitetan način aktivno u tom dijelu, znači uz ovakvu jednu manifestaciju Prijepoljska opština dobija još jednu, da kažemo, turističku atrakciju koja će značiti i koja jednostavno povećava turistički potencijal opštine Prijepolje u svojoj turističkoj ponudi. Organizatori Jadovničkog ultramaratona su istakli da je njihov cilj da ova manifestacija preraste u tradiciju, a prema rečima predsednika Hašimbegovića od lokalne samouprave će za to imati nesebičnu pomoć i podršku.